Dva eminentna stručnjaka iz oblasti dermatovenerologije i dječje hirurgije, dr. Miloš Nikolić i dr. Radoje Simić, održala su predavanja u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini. Više od 60 ljekara iz Bijeljinske zvorničke bolnice, kao i ljekari iz primarne zdravstvene zaštite regije Bijeljina i Birač, prisustvovalo je na predavanjima pod nazivom liječenja teških oblika parcijalnog gubitka kose kod djece i adolescenata i hirurški pristup bolestima kože i podkožnog tkiva u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini. U narednom periodu profesor Nikolić će stalno, kontinuirano biti u komunikaciji, biti, profesore, ako nije gruba riječ, na raspolaganju naših dermatovenerolozima putem interneta, putem najsavremenijih načina komunikacije, a povremeno, ne rijeđe od jednom u dva mjeseca, će dolaziti u našu bolnicu i pregledati pacijente. Tu je i profesor Radoje Simić, koji kontinuirano često dolazi u našu bolnicu. Kada kažem često, ja bih volio da još češće, s obzirom kada dođe profesor Radoje Simić, direktor za zdravstvenu zaštitu Instituta za zaštitu majke i djeteta Novog Beograda, mi smo uvijek srećniji, mi uvijek nešto novo naučimo, prvenstveno naši dječji hirurzi. Profesor dr. Miloš Nikolić rekao je da je impresioniran onim što je zatekao u Bijeljinskoj bolnici, te da na ovakvu organizaciju nije nailazio ni u većim zdravstvenim centrima. Ovo je jedan izuzetan objekat i u kome rade izuzetni stručnjaci, tako da mislim da bilo koji grad u Europi veličine Bijeljine, pa i veći od Bijeljine, bi bio ponosan da ima ovakvu zdravstvenu ustanovu. Ja sam zaista srećan zbog toga da vidim da se medicina u ovom kraju razvija na ovakav način. Profesor Radoje Simić, redovan saradnik Bijeljinske bolnice, kaže da Bijeljinska bolnica ima nasljednike i budućnost u dobrim doktorima. Vidjeli smo i sada da su ovdje bili doktori maltene iz celog sveta, znači rukovodstvo na čelu sa profesorom Zlatkom Maksimovićem, pomoćnicima njegovim, mnogo čini na edukaciji i na tome treba čestitati. Od saradnje koja je dogovorena na obostrano zadovoljstvo, najveću korist imaće korisnici usluga Bijeljinske bolnice, rečeno je danas u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini.